Bismillah, alhamdulillah, ve sallallahu ala rasulillah. Poštovani rektore, uvaženi dekani, cijenjeni profesori, dragi promotori i autori, dame i gospodo, assalamu alaikum i dobar dan vam želim. Za Bosnu i Hercegovinu u cjelini i Bošnjake posebno ne postoji važnija, bitnija tema od pitanja genocida. Pitanje genocida nad Bošnjacima u periodu 1992-1995. ili presuđenog genocida u Srebrenici na drugim mjestima jeste pitanje od strateškog životnog značaja za Bosnu i Hercegovinu i Bošnjake. U tom pogledu moguće je imati dva bitna odnosa, dva strateška odnosa prema ovom pitanju. Prvi odnos je odnos emocija i da se gradi emocionalan uklon spram ovog događaja. To se čini na komemoracijama, to se čini kroz pravljenje umjetničkih instalacija, slika, filmova i tako dalje. Ali postoji drugi, po meni važniji način, a to je način diskurzivnog akademskog pristupa, pristupa činjenica, pristupa racionalnog pristupa koji omogućava činjenično istinito zasnivanje i odnošenje spram određene teme. Zbog toga smatram ovu današnju promociju važnom, jer ova današnja promocija i knjiga koju predstavljamo i oslovljavamo ima zadatak da je na jedan diskurzivan način, na način prihvatljiv univerzitetskoj praksi, akremskim zakonitostima i zakonitostima naučne logike i naučnih zakona, da predstavi jednu od životno važnih pitanja za Bosnu i Hercegovinu i Bošnjake. Stoga, naravno, smo se opredijelili u saradnji, zahvaljujući Univerzitetu u Zenici, da ovu promociju baš imamo ovdje, na Univerzitetu u Zenici, u ovom hramu znanja, jer univerzitet i nauka ima ambiciju da govori i traga za istinom, a gdje je vjerodostojnije mjesto za traganje za istinom nego na univerzitetu i od strane naučnih radnika. Stoga, naravno, zahvaljujem se Univerzitetu u Zenici, rektoru, zahvaljujem se današnjim promotorima, što su i promotorima i autorima, naravno, što su se odvažili da zajedno oslovimo ovu jednu i emocionalnu tešku temu, jer ova tema, pitanje Srebrenice, pitanje osnivanje entiteta RS, je sve nas, za sve nas, emocionalna, teška, bolna tema, ali ona se mora otvarati uvijek iznova zbog nas, ali i zbog budućih generacija. Stoga, naravno, zahvaljujem svima vama što ste došli da podržimo ovu temu, dakle što ste prepoznali važnost ove teme i ove knjige, i zahvaljujem, naravno, autorima što su, naravno, poklonili nama, poklonili javnosti Bosne i Hercegovine ovako važno štivo koje obavezuje i štivo koje stvara platformu za racionalno naučno razumijevanje onoga što nam se desilo. Hvala lijepo. Selam aleikum.